Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Novsko popodne. Prvi dan ljeta, 21. juni, posvećen je Svjetskom danu muzike. U Herceg Novom muzički praznik biće obilježen sutra uveče u 19 sati u paviljonu gradske muzike na Karači u saradnji Škole za osnovno muzičko obrazovanje i gradske muzike Herceg Novi, koja je ove godine organizator i domaćin proslave. Zato smo u goste pozvali predsjednicu i kapelnicu gradske muzike Valentinu Kulinović da porazgovaramo o učesnicima, programu, ali i bogatim aktivnostima najstarijeg muzičkog društva u našem gradu, iza kojeg stoji ozbiljan i posvećen rad. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Svjetski dan muzike prvi put je obilježen 1982. u Parizu pod nazivom Festival muzike. Od tada, tokom 4 decenije, proslavi se pridružilo preko 100 zemalja, među kojima i Crna Gora, i naravno Herceg Novi, da čujemo kako će ove godine Herceg Novi obilježiti praznik muzike. Pa, ove godine smo se odlučili da 21. jun obeležimo prosto u nekoj, hajde da kažemo, davnašnjoj našoj želji, a sad je došlo vreme jeli, za realizacijom i, kako da kažem, jačanje te saradnje i veze između nas kao institucije i niže muzičke škole u našem gradu, kako bismo prosto imali jedno obostrano zadovoljstvo i jedan obostrani i interes. Naime, mi imamo, osim toga što nam je zajednička ljubav jeli, prema muzici, jeli, svakako i nekakva ljubav prema prenošenju znanja na drugog jeli, i na mlade. Ono što je nama zajednički interes, to je da se mladi i deca jeli, u našem gradu kao prvo upoznaju sa raznim muzičkim instrumentima, da znaju da postoje razno razni muzički instrumenti i da se samim tim i opredeljuju kako, što nama naravno odgovara, za duvačke instrumente, ali tako i da se opredele za gudačke instrumente kako bismo možda išli još ka jednom višem cilju, a to je da jednoga dana u našem gradu možemo imati barem i čuti taj simfonijski zvuk, odnosno da udružimo gudače iz muzičke škole i duvače i nas kao jeli, orkestar u čijem sastavu se nalaze duvački, kako drveni, tako i limeni instrumenti i udaraljke. I toj nekoj težnji, eto, približili smo se jeli, tom nekom našem cilju i to ćemo i sutra delimično jeli, pokazati u nekom naravno manjem sastavu, jer naš prostor isto čak ni ne dozvoljava toliko prosto da se raširimo u tom orkestarskom smislu, ali imat ćemo taj kombinovani zvuk duvača i gudača, čemu se ja naravno posebno radujem. Kao što sam vidjela na plakatu, a vidjet ćemo i na našem ekranu, veče će otpočeti Vivaldijem u izvođenju profesorica violine Anite i Jelene Popović, a potom će se predstaviti i učenici muzičke škole, predstavit će se naravno i članovi gradske muzike i profesori. Jeste. Vivaldija će svirati devojčica na violončelu. Jer upravo sad kad sam pričala o gudačkim instrumentima, meni je stvarno jako drago da u našoj muzičkoj školi postoji odsek za violončelo i samim tim uvek se dobija prostor i za gudački kvartet. Znači neće profesorica, pogrešila sam. Ne, hoće, ali odsvirat će Neće Vivaldija. Da, ali svakako na repertuaru nalazit će se sutra i nalaze se kompozicije i Vivaldija, Telemana, Kalivode, nalaze Astora Piazzole, nalazi se, znači, Sebastijana, nalaze se, znači, jeste izvorne kompozicije pisane za dve violine, izvorne melodije škotske i irske, koje su meni posebno bile interesantne, tako da repertoar je zaista širok, obuhvata više epoha i mislim da će se na repertoaru naći ono što bi rekli za svakog po nešto. Što se nas tiče, mi smo se u tom repertorskom smislu za sutra opredelili za
kompozicijom Potpuri Alekse Bačića Pjevaj Bosno, koju smo uvežbali zajedno sa koleginicama Jelenom i Anitom Popović na violini. Mi smo već sa njima i sarađivali 2017. i 2018. godine. Tada smo sa njima uradili Brahmsovu mađarsku igru broj 5 i izveli smo je za Dan grada. A da li ste repertoar zajednički sastavljali? Da, da. Repertoar smo takođe zajedno sastavljali i zajedno dogovarali, da prosto imamo tako prosto širinu jednu i da se raširimo u tom nekom smislu epoha, jeli, da obuhvatimo sve epohe. Ono što je lijepo u ovom događaju stvarno je ta saradnja muzičke škole i gradske muzike Herceg Novi i to što ovaj koncert pruža mogućnost i profesionalcima i amaterima da svoje umijeće predstave muzičku publici. Jeste, ovaj, mislim da već, kako da kažem, već mi imamo ovaj puno zajedničkih đaka. Znači, đaci muzičke škole, učenici su i naši članovi i obrnuto, jeli, naši članovi su ili završili nižu muzičku pa su došli kod nas. Ta saradnja naravno odavno postoji, ali ono što sada, eto, kažem, želim da u nekoj budućnosti, a i u razgovoru sa direktorkom muzičke škole, dogovorili smo da od naredne školske godine, od septembra, praktikujemo da barem jednom, najmanje jednom mesečno, učenici muzičke škole imaju koncert kod nas u objektu, u našoj kući od muzike. U toku prethodne, jeli, školske godine, učenici muzičke škole Herceg Novi su osvojili brojne nagrade i zaista je šteta da se, jeli, ta deca prosto ne pokažu i široj publici, da izvedu, znači, ovaj, te svoje kompozicije, da prosto osete, znači, taj kontakt sa publikom, jer što više nastupaju, svakako korisnije svima, a verujem da će i to svakako doprinosi i nekom bogatijem muzičkom životu našeg grada. Tako da, a ima dece, znači puno nagrađene dece i više, da pravimo čak i po dva puta mesečno, opet do, i onda, na primjer, ajde da ga finiširamo sa nečim što mi inače tradicionalno radimo u znak sećanja na prvi javni nastup naših osnivača. To je naš novogodišnji, jeli, ovaj, program koji radimo tradicionalno. Ni korona nas nije omela u tome, ni 2020. ni 2021. a, jeli, sada 2022. možda i dođemo do tog nekog baš simfonijskog, barem dve, tri kompozicije da možemo tako zajedno i da odsviramo. Vredno ćemo vežbati, već imamo nekakve zamisli, ideje, repertoar, šta bi to moglo biti i šta možemo probati da na taj način realizujemo. Ništa vas nije omelo, imali ste sreće, ali ste i posvećeno i ozbiljno radili. Yes. Tako da, evo, i ovaj put se slavi muzika, muzičko stvaralaštvo, prvi dan ljeta, najduži yes. dan u godini i završit će se, kao što ste rekli, kompozicijom Pjevaj Bosno. Bosna je, vjerujem, izbor za kraj zbog tih čvrstih i neraskidivih veza gradske muzike sa yes. bosanskim gradovima, a uvijek su gradsku muziku mažoretke dočekivali s radošću, naravno i drugi su, ali da podsjetim da ste i vi bili učesnici svečanog programa kada su se bratimili gradovi jeste, Herceg Novi. Jeste, počeli. Bili smo i to. Da, sada ono što je najsvežije, a vezano je za Bosnu i Hercegovinu, to je, jeli, ovaj, potpisivanje sporazuma o bratimljenju gradova Foče i Herceg Novog. Svakako mi smo, naše dve mažoretke su bile prisutne, jeli, ovaj, kao simboli našeg grada i tom činu. A ono što bih htjela da kažem, mislim, vežbamo, počeli smo da vežbamo pre nekih meseci i po dana, taj Potpuri Pjevaj Bosno, iz razloga što u toku ovoga leta smo učesnici festivala Sarajevsko ljeto, čemu se posebno radujemo. Naši defileji su predviđeni za 12. i 13. avgust. I stvarno se svi jako radujemo tim defilejima i tim nastupima u Sarajevu, jer kada se osvrnemo čak i kroz, onako kroz istoriju, postoje
3-4 znači izuzetno važne stvari u našoj istoriji i izuzetno važna dokumenta, jeli, i pehara koje mi posjedujemo. Prvi i najstariji je onaj koji je donet u muziku 1922. godine iz Ljubljane, kada smo bili prvi na takmičenju duvačkih orkestara. Sljedeći je 1971. povelja Josipa Broza Tita sa srebrnim zracima, jeli, orden zasluge za narod. I zatim sljedeća je ta 1984. godine i učešće na olimpijadi. Zimskim olimpijskim igrama u Sarajevu. Ta povelja je također specijalno uokvirena i specijalno istaknuta u našem prostoru. I to su neke, hajde da kažemo, i ono to, hajde, ovo posljednje je adaptacija objekta nakon 100 godina od kad boravimo u objektu. To je onako najsvežije, imamo i svežijeg datuma, ali kroz istoriju. Ovo su za nas, mislim, i oktobarske nagrade, hajde, sad sam se uhvatila tih bitnih, događaja i naših, povelja. Ali, eto, u te 3-4 najbitnije i nalazi se ta povelja o učešću na zimskim olimpijskim igrama u Sarajevu, a da ne pričamo da su tu na stotine defileja kroz mnogobrojne, gradove Bosne i Hercegovine. Čak, znači, ja sam puno puta imala situaciju sada u zadnjih 2-3 godine kada smo radili karavane kroz Bosnu i Hercegovinu, da sretnem iste ljude s kojima sam se fotografisala, znači, na primjer, u Bijeljini ili u Banja Luci, i dođemo posle 3-4 sedmice, dođemo na feštu od mimoze, ribe i vina u Baušiće, i meni ti isti ljudi, jel se vi mene sećate, možemo li ponovo da se slikamo? Znači, ti ljudi zaista dođu i to je jedna onako posebna toplina koju mi osjećamo i kad radimo te defileje kroz Bosnu i Hercegovinu. Zaista je jedan prosto srdačan odnos i stvarno se radujemo i sada, kažem vam, tim defilejima koji su predviđeni na festivalu Sarajevsko ljeto 12. i 13. avgusta. I zato pjevaj Bosno. Jeste. Jeste, to ćemo izvesti tamo i sada, sutra. I onda pošto smo, obogatili smo to za sutrašnju priliku sa gudačima, spremamo to na jedno malo, ajde da kažemo, i višem nivou za sutra. Baš će biti lepo. Inače, ovo samo nastavak vaših brojnih aktivnosti, da se podsjetimo da ste izuzetno aktivni bili i prošle i ove godine. Posebno ove godine kad ste učestvovali na 10. festivalu duvačkih orkestara u Jedrenu u Turskoj. Gdje vam je bilo fantastično, kako se vidjelo i po vašim objavama na Facebooku, vaše zvanične stranice. Mrežama, da, i sada su i njihovi mediji bili, kao i prošli put, puni fotografija i naših mažoretki i nas, jer tamo predstavljamo jednu posebnu atrakciju za tamošnju publiku. I zaista smo se ponovo potrudili da budemo originalni i da što više toga lepog iz našeg grada i pokažemo publici u Turskoj, tako da smo, mimo nešto standardno, nas obučenih u naše svečane uniforme, imali i svečane karnevalske kostime, sa nama su bile i dva kostima viteza, koji su posebno svakako izazivali pažnju publike. Zadržavali smo se i po sat vremena duže zbog fotografisanja sa publikom da bismo ih stvarno svakog ispoštovali i da bi oni poneli sliku sa nama u svet. Vi ste također učestvovali i učestvujete uvijek na svim važnim događajima u gradu. Jeste. I manje važnim i onim najvažnijim. Nedavno ste bili na proslavi 50 godina od osnivanja podružnice Bokeške Bornarice u Herceg Novom. Učestvovali ste u kampanji turističke organizacije i promocije novog slogana. Jel, Herceg Novi Feel It, ali već i tradicionalno u onome što je najljepše za naš grad, a to su naši maturanti. Jest. Predvodili ste ih i muzikom. Jest. Da kažem, najavili njihove prve samostalne korake kroz život. Jest.
Nakon 2 godine pauze zbog COVID-a, sada smo se toliko svi radovali tom defileu, mislim i maturanti i mi. I baš je bilo izuzetno svečano i lepo i prosto taj defile je jako, jako jedna lepa svečanost koja se dešava uopšte u našem gradu, da prosto jednu količinu mladosti ispratimo jeli na neku sledeću stepenicu njihovog života na takav jeli najlepši način uz muziku. Inače vas čeka i bogato kulturno ljeto. Yes. Na brojnim događajima u gradu i uopšte u opštini, poput manifestacije u luksuznom naselju Luštica Bej, s kojima ste nedavno, kako se čulo, potpisali ugovor o saradnji. Jeste. Potpisali smo ugovor o saradnji na njihov poziv. Neposredno, u stvari, čim smo došli sa festivala iz Turske, usledio je poziv od menadžmenta Luštica Beja za naše defile u njihovom jeli, luksuznom turističkom naselju, koji su baš lepo zamišljeni i ja sam pre par dana išla i da tačno i precizno definišemo trasu našeg kretanja kroz njihovo naselje i mislim da će biti zaista veličanstveni naši nastupi u tom ambijentu. Posebna i rasveta je pripremljena i naši ti defileji se zovu defileji iznenađenja. Oni njih neće najavljivati jer u vreme kada ćemo mi doći da defilujemo tamo svakako ima uvek puno ljudi i nema potrebe ni da nas najavljuju. Tako se i zovu nastupi, znači nastupi iznenađenja. Biće to iznenadna radost za turiste. Jeste. Idemo tamo brodom, znači i dolazimo sa mora, tako da dosta interesantno je sve to zamišljeno. I prvi u nizu tih naših nastupa u Luštica Bay je sada predviđen za 1. jul. Znači, to nam je sada prvi taj u nizu tih letnjih nastupa nakon ovoga što radimo sutra. A do kraja ljeta? Odmah sledećeg dana, 2. jula, naši dugogodišnji prijatelji, jeli, saradnici, dragi, Vaterpolo plivački klub Jadran je u godini jeli, velikog jubileja, 100 godina od osnivanja i naravno mi smo tu uvek za njih i uz njih. Tako smo i 2. jula sa njima kada se podiže zastava u 10 časova 2. jula. Imat ćemo također jedan kratak defile od trga sa mažoretkama, od trga do bifeja Beograd, gde će biti izložba, jel je predviđena fotografija na tom delu ulice. A zatim 8. jula također, ali u gradskoj luci Škveri, na bazenu, imamo također defile, to je uveče. I tim nastupima se izuzetno radujemo, naravno, i radujemo se i njihovom jubileju. Prosto onako jedan je divan povod. I tu smo za njih. Imate bogat kalendar događaja. Zatim onda 13. juli državni praznik. Sve to da, pa, da ispoštujete? Da li neko nekada izostane? Jer... Pa stižemo. Znači, uglavnom dosta unapred sve je osmišljeno i zamišljeno. Tako da potrude se svi članovi da organizuju tako i svoje obaveze i svoj život i da ne izostaju sa nastupa i nekako svi smo tu, tu smo. Biće tokom ljeta još lijepih događaja, još lijepih manifestacija, parada, znači kroz grad, jer gradska muzika je jedan od zaštitnih znakova Herceg Novog i turistički promoter i ukras grada i dio kulturne ponude našeg grada. Ne smijemo ni to zaboraviti. Naravno. I ono što bih htjela da kažem, znači da tokom turističke sezone, jeli, letnje turističke sezone, mi vežbamo po 2-3 puta sedmično, a onda danima kada nismo mi tu, tu su mažoretke. Što znači svakodnevno se u našem objektu čuje muzika i otvorena su vrata. I izlično eto i da komentarišem koliki broj turista jeli svraća sada u naš objekat i koliko je naš objekat svakako posećen od strane tako nekih jeli prolaznih turista kojima smo interesantni
i koji dođu i da vide objekat i da zabeleže sve te neke, jeli, sada specifičnosti koje se nalaze u našem objektu, a to je prvenstveno, jeli, ostaci bastiona Svetog Jeronima, jeli, tvrđave Trnovac, i dvorište, znači lep pogled, fotografišu se. Svakako da ih muzika prvenstveno privuče. I, ne ometaju probe? Ne, oni obično odslušaju i uvek imamo, znači, sa svake probe najmanje po 3-4 snimka koje je zabeležio neki turista i sa sobom poneo u svet. I stalno se podmlađujete, imate nove članove. Jeste, i na Luštice Bay posebno se radujem što će na te, tako negde da izađemo iz grada, poći i naši najmlađi članovi i oni se tome raduju, jer su do sada sa nama samo išli kroz grad. Nisu išli dalje, a sada to im je kao da putuju negde i baš su onako uzbuđeni i raduju se, jeli, i toj vožnji brodom i tim uopšte nastupom koji ćemo imati van grada. Tako je, upravo ići ćemo sa svim našim mladim članovima, ima ih 6, na Luštica Bay nastupe. I oni su vidjeli da imamo malu decu i zamolili su me, kaže, nema veze i ako ne sviraju, neka dođu, kao ko svira, ko ne svira, nisu bili sigurni, jer ja sam rekla svi sviraju, da bi jednostavno bili prisutni. Jako su bili oduševljeni tim velikim brojem male dece u našem ansamblu. Sutra veče, kada se obilježava Svjetski dan muzike, ko će nastupiti iz vašeg ansambla? Nastupit će, znači, saksofoni, alt saksofoni. Imamo novu članicu koja je za jedno izuzetno kratko vreme savladala sve ono što treba da savlada, Sara Janjić. Ona, bez obzira što je Sara stomatolog, ona je iz muzičke, jeli, svakako porodice, jeste, i Sara peva u grupi Kaldana, ali eto, u svojim tim nekim težnjama da nauči da svira, izabrala, eto, saksofon i savladala. Svakako Sara će biti jedna od tih koju ćete sutra moći da čujete. Tu će biti flaute, udaraljke naše, znači imamo jednog novog dečka takođe koji je na bubnju trenutno i on će se sutra predstaviti. Svakako počeo je da uči i duvački instrument. I tako, imamo nekoliko, jeli, tih članova koji će se i sutra predstaviti zajedno sa učenicima i profesorkama muzičke škole. Dakle, sutra u 19 sati. Jeste. Evo, na kraju da pozovemo naše gledalce. Jeste, ja bih se također ovako, evo, i na kraju jeste da pozovemo gledalce da dođe, jer zaista, kao što sam i rekla, bit će za svakog po nešto. Na kraju, evo, i da se zahvalim našoj podršci. Tu je uvek Štamparija Biro Konto i gospodin Mađarević. Oni su radili dizajn i štampu naših programa za sutra. I takođe sa nama će sutra biti tradicionalno naša podrška NVO Bonaca iz Zelenike sa svojim džakonijama. To bi bilo to, jeli, što se nas tiče. Verujem da će se publici dopasti sve ovo što sam navela, sve ove naše aktivnosti, kako ovo što se dešava sutra, tako i programi koji su 2. jula u našem gradu, 8. i 8. jula, pa 13. jula uveče. Puno je već turista u našem gradu i verujem da će biti kako naših, tako i na radost turista, znači, ti defileji realizovani. Valentina, hvala vam što ste bili gošća emisije Novsko popodne i naravno vidimo se sutra uveče da zajedno proslavimo Svjetski dan muzike. Jeste, dobrodošli. Hvala vam još jednom na pozivu. Uvaženi gledalci, bila je sa nama Valentina Kulinović, predsjednica i kapelnica gradske muzike, u čijem će paviljonu profesori i učenici muzičke škole zajedno sa članovima gradske muzike održati svečani koncert povodom Svjetskog dana muzike. Program počinje u 19 sati. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.